načina još pokazati stavu naše bolničke grupe sa ovom zastupnosti, da smo mi dužni u 15. decembru u svojeg uvrata da se podrežu za sljedeću godinu. To smo radili, revizorska ovlašćena kuća je dala svoje mišljenje i potvrdila da je budžet prošen namjenski i od bolnička grupa političke partije Srbije će glasati za usvajanje za vaše opštine za 2025. godinu. Javljali ste još neko za reč? Ne. Zaključujem raspravu i stavljam na glasanje donošenje odluke za završnom računu budžeta grada Pirota za 2023. godinu. Ko je za? 34. Protiv? Konstatujem da je donet odluka o završnom računu budžeta grada Pirota za 2023. godinu.